Jedan od lidera DF-a Nebojša Medojević saopštio je da je iz tužilaštva dobio dva poziva, prvi iz osnovnog u Podgorici da se javi na saslušanje jer je osumnjičen za krivično djelo lažno prijavljivanje. Ne znam koga i šta, ali pretpostavljam da se tu radi o mojoj optužbi izrečenog javno da Katnić štiti svoga kuma, vlasnika firme Glosari i da imovina Milivoja Katnića, kuća u Novom Selu, hacijenda sa ogromnim zemljom, da imovina njegova nije u skladu sa prihodima. Drugi poziv na saslušanje Medojeviću je stigao iz specijalnog tužilaštva. Vjeruje da je pozvan zbog javno izrečenih stavova povodom čega je već saslušan i misli da specijalni tužilac sve radi po nalogu režima kako bi se frontu nanijela politička šteta. Pokušava da ide dalje i da traži određivanje pritvora za mene i za Milana Kneževića do 2 mjeseca. Ni u jednom ni drugom slučaju tužilac nije sproveo ni jednu drugu istražnu radnju. Dakle, Katnić ne sprovodi istražne radnje da utvrdi da li je tačno i da ispita otkud imovina Katniću, kakve su veze Katnića i firme Glosari, ko od Katnićevih bliskih srodnika radi u toj firmi, zašto su cijene skuplje 7-8 puta u Crnoj Gori nego u Srbiji od istih projekta, to ne istražuje. Samo istražuje otkud nama informacije, ko nam je rekao. Kneževića je specijalno policijsko odjeljenje pozvalo da se u svojstvu svjedoka ponovo javi povodom tvrdnji kako je od jednog sudije Višeg suda dobio ponudu da se za 10.000 eura anulira presuda protiv njega u slučaju guranja policajca. Milivoje Katnić ponovo obnavlja postupa protiv mene i s obzirom da ja neću ponoviti ništa osim onoga što sam ranije saopštio, sljedeći potez Stojanke Radović će biti da mi se zatraži određivanje pritvora najviše do 2 mjeseca, što znači da Milivoje Katnić nastavlja svoju hajku protiv Demokratskog fronta. Očigledno da se ja nisam resocijalizovao u Spužu, sudeći po mojim diskusijama u Skupštini. Na sve to čelnici fronta poručuju da će imati odgovor. Procjenjujem da smo najbliži odluci da predložimo našim organima da ponovo krenemo od jeseni u protestu. 2015. godine zaljuljali smo ovaj režim. Iz fronta zaključuju da ih progone zbog političkog mišljenja i djelovanja, naročito nakon posljednjeg sučeljavanja sa glavnim specijalnim tužiocem u parlamentu.